Poštovani gledalci, pratite vesti. Sukob Jermenije i Azerbejdžana pokazao je koliko su opasni takozvani zamrznuti konflikti, jer sve što je zamrznuto, jednog dana neko će da odmrzne, ukazao je predsjednik Aleksandar Vučić na sastanku Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dodaje da nikada nismo bili dalje od kompromisnog rešenja za Kosovo i Metohiju, ali ne krivicom Srbije. Sastanak koji protiče u Palati Srbije je deo strateškog dijaloga koji ima za cilj da omogući debatu predstavnika civilnog društva sa najvišim zvaničnicima Srbije o ključnim aspektima pristupanja Srbije Evropskoj uniji. U prvih 7 mjeseci, uprkos COVID-19, u Srbiju je stiglo 1,613 milijardi evra stranih investicija, izjavio je danas predsjednik Aleksandar Vučić. On je istakao da je to više od 60% ukupnih stranih investicija na celom Zapadnom Balkanu. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar istakao da postoje neki gradovi gde se povećava broj zaraženih, u Beogradu, Nišu, Kraljevu, Trsteniku i Vranju. Zamenica direktora Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut Darija Kisite-Pavčević izjavila je danas da je epidemiološka situacija u Srbiji izuzetno povoljna u poređenju s drugim zemljama regiona i Evrope, ali je upozorila da predstoji zimski period kada je sezona i drugih respiratornih infekcija. PCR testiranje na lični zahtev građani od juče mogu da zakažu na portalu e-uprava. Elektronsko zakazivanje termina za PCR testiranje na lični zahtev u jednoj od 25 laboratorija u 22 grada i opštine mogu da zakažu svi građani, strani državljani sa boravkom u Srbiji i turisti. Sa ciljem da upozna i podsjeti javnost na značaj i stvaralaštvo Mire Brtka, akademske slikarke, rediteljke, modne kreatorke, Fondacija Mira Brtka realizovaće nekoliko događaja povodom 90-godišnjice od njenog rođenja. Još u aprilu je bila planirana izložba u Rimu, gradu koji je ona volela i gde mnogo stvarala, ali zbog pandemije koronavirusa nije se realizovala. Sljedeće nedelje će biti otvorene izložbe njenih radova u Novom Sadu, Beogradu i Staroj Pazovi, gde se i počinje u ponedeljak 5. oktobra na dan njenog rođenja. U 15 časova će biti otkrivena spomen ploča na kući gdje je živjela sa svojim sinom i suprugom Milošem i Draganom Kresoja, zatim će biti položeno cveće na njen grob, a u večernjim satima u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova, koja od pre 2 godine nosi ime ove umetnice, bit će otvorena izložba iz jednog opusa stvaralaštva Mire Brtka. Peti susret organizatora turističkih, gastronomskih i etno manifestacija u Vojvodini, Rogalj, održat će se sutra 4. oktobra na Salašu 137 na Čeneju. Tom prilikom turistička organizacija opštine Stara Pazova predstavit će manifestaciju Gastrosrem. Na festivalu vojvođanskih festivala ove godine predstavit će se preko 30 vojvođanskih manifestacija uz poštovanje mera i preporuka vlade Srbije. Posetioci će moći da obiđu izložbene štandove manifestacija, radionice za žene koje se bave preduzetništvom, likovnu koloniju i da isprate bogat kulturno-umetnički program koji će se odvijati na centralnoj bini. Od ponedjeljka nove filmske projekcije u Staroj Pazovi. Fantastični nastavak animiranog muzičkog filmskog hita iz 2016. godine Trolovi svetska turneja na repertuaru je od 18 časova u ponedjeljak i utorak 5. i 6. oktobra. Istim danima u terminu od 20 časova Centar za kulturu Stara Pazova prikazivaće hit porodičnu komediju sa Robertom De Nirom i Umom Turman Rat sa dekom. Cena ulaznice je 250 dinara. Odbojkaši Jedinstva pobedom na svom terenu započeli su novu sezonu takmičenja u Prvoj ligi Srbije. Oni su sa 3-0 savladali ekipu VGSK iz Velikog Gradišta. U drugom kolu odbojkaši Jedinstva gostovaće u Valjevu ekipi VA 014. Košarkaši Dunava u drugom kolu Košarkaške lige Srbije danas igraju protiv Slobode u Užicu. Oba kluba su na startu sezone pretrpjela poraze, Dunav kao domaćin od Zemunske mladosti, a Sloboda u Novom Sadu od Vojvodine. Zbog epidemioloških mera na tribinama neće biti publike.
U 10. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Dunav u nedelju u Starim Banovcima igra sa borcem iz Sakula. U okviru 10. kola Vojvođanske lige grupa Jug u nedelju takođe će Jadran u Golubincima ugostiti ekipu Jugovića iz Kaća, dok će Sremac iz Vojke u Šajkašu odmeriti snage sa ekipom borca. Krajem dana i tokom noći na zapadu i severozapadu na oblačenje, kažu prognostičari, ponegde s kišom i pljuskovima i grmljavinom uz manji pad temperature u nedelju. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.